Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa predstavnicima misije Međunarodnog monetarnog fonda, koju je predvodio šef misije Jan Kees Martin, sa kojim je razgovarao o trećoj reviziji instrumenta za koordinaciju politika. Tokom susreta sagovornici su postigli dogovor o ključnim parametrima budžeta za 2020. godinu, za koji se planira ukupni fiskalni deficit od 0,5% bruto domaćeg proizvoda. Na sastanku je bilo reči i o uvođenju novih fiskalnih pravila za period od 2021. godine, koja će pomoći da se obezbedi fiskalna održivost i očuvaju rezultati koje nije bilo lako ostvariti, zaključeno je u saopštenju. Ambasadi Srbije u Parizu danas popodne je dostavljena nota kojom Ramuš Haradinaj povlači zahtev za prijem Kosova u Interpol, izjavio je ministar inostranih poslova Ivica Dačić za Tanjug. Nota je dostavljena Srpskoj ambasadi u Parizu jer je sedište Interpola u Lyonu. U Čileu je danas počela sednica Generalne skupštine Interpola, na čijem dnevnom redu je bilo i pitanje članstva takozvanog Kosova. Nota je ambasadi Srbije dostavljena nešto pre 15 sati. Predstavnici taksista saopštili su da su odlučili da prekinu protest nakon razgovora sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Jedan od predstavnika taksista, Aleksandar Bjelić, rekao je novinarima da su na sastanku konstatovani problemi i da je dogovoreno da će država, kako kaže, striktno primenjivati zakonske propise kada je u pitanju nelegalni prevoz putnika. Kako je rekao, predstavnici udruženja obavestiće svoje kolege o rezultatima sastanka, nakon čega će i zvanično prekinuti protest. Ministar financija Siniša Mali izjavio je danas na konferenciji za novinare sa timom MMF-a da će plate u javnom sektoru biti povećane u decembru između 8 i 15% i da će do kraja godine prosek biti iznad 500 evra, kao što je i obećano. U svim domovima zdravlja u Srbiji danas je počela vakcinacija protiv sezonskog gripa. Ove godine nabavljeno je 290.400 doza vakcina, što je za 50.000 više u odnosu na prošlu godinu. Građane će od gripa štititi četvorovalentna vakcina francuskog proizvođača Sanofi Pastera, koja u sebi sadrži dva tipa A virusa i dva tipa B virusa. Vakcine su distribuirane po svim punktovima u domovima zdravlja, a rano jutros prvi građani požurili su da se zaštite. Zakon o dualnom obrazovanju počeo je da se primenjuje od ove školske godine. Poslodavci u našoj zemlji početkom godine izjasnili su se da li žele da budu deo ovog sistema. U prvoj polovini godine Privredna komora Srbije i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja predočili su potrebe privrede za budućim kadrom. Od ove školske godine učenici se u Staropazovačkoj tehničkoj školi mogu školovati na novom smeru, mehaničar motornih vozila, koji zvanično funkcioniše u sistemu dualnog obrazovanja. To zapravo znači da učenici tokom prve godine stiču praktična znanja u školskoj radionici, u drugoj provode dva dana, a u trećoj tri dana praktične nastave u kompanijama. Staropazovačka tehnička škola jedina je u Sremu koja školuje buduće mehaničare motornih vozila, a opština Stara Pazova je pionir kada se govori o sistemu dualnog obrazovanja, navode u regionalnoj privrednoj komori, čemu doprinosi, kako kažu, i spremnost domaćih i stranih kompanija da se uključe u povezivanje obrazovanja i privrede. Školovanje po dualnom modelu u obrazovnim profilima kao što su bravar, zavarivač, električar, industrijski mehaničar, modni krojač, elektromonter mreže i postrojenja i mehaničar motornih vozila odvija se od školske 2014. odnosno 15. godine u preko 75 srednjih stručnih škola u Srbiji. Zbog planiranih elektromontažnih radova na električnoj mreži u Novim Banovcima, sutra 16. oktobra u periodu od 8.30 do 14.30 bez električne energije biće potrošači u sledećim ulicama: Džervina, Skendera, Kulenovića, Pinkijeva, Vojvođanska, ulica Burgene, Krešina, Karađorđeva, Ljubomira Šćekovića, Branka Ćopića, Bosanska, Partizanska, Vrtlarska, Vinogradarska, Save Šumanovića, Batnička, Cara Dušana, Banatska i Radnička od kućnog broja 1 i 2 do 23 i 28. U slučaju lošeg vremena radovi će biti odloženi. U danima solidarnosti od danas do 17. oktobra mesna organizacija Crvenog krsta u Novoj Pazovi organizuje humanitarnu akciju prikupljanja hrane, sredstava za higijenu, odeće, obuće i školskog pribora. Prikupljena pomoć namenjena je najugroženijim sugrađanima, a istu možete doneti u prostorije Crvenog krsta u Novoj Pazovi u ulici Kolubarskoj broj 9 u vremenu od 17 do 19 časova.
Branilac trofeja Partizan u osmini finala Kupa Srbije igraće protiv fudbalera Spartaka, dok će Crvena zvezda sačekati Mačvu iz Šapca. Odlučeno je danas žrebom u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. U preostalim mečevima sastaće se Mladost Lučani, TSC Vojvodina Sinđelić, Radnički Niš Bačka, Teleoptik Čukarički, Inđija Proleter i OFK Beograd Radnik. Mečevi osmine finala na programu su u sredu 23. oktobra, ali je izvesno da će Zvezda i Partizan igrati u drugom terminu zbog obaveza na evropskoj sceni. Tradicionalne pokrajinske sportske igre paraplegičara i kvadriplegičara Vojvodine počele su danas u Staroj Pazovi. Više od 30 godina održavaju se ove igre, a po treći put domaćin je Stara Pazova ovoj manifestaciji. 70 takmičara iz Vojvodine boravi u nacionalnoj kući fudbala i tokom dva dana, 15. i 16. oktobra, takmičiće se u pet sportskih disciplina. Sportske igre su počele danas nadmetanjem u streljaštvu u Inđiji i takmičenjem u stolnom tenisu u sportskoj hali parku u Staroj Pazovi. Među takmičarima imali smo priliku da upoznamo i osvajače zlatnih i srebrnih medalja na nedavno održanom evropskom prvenstvu u stolnom tenisu u Švedskoj. Druženje i takmičenje paraplegičara i kvadriplegičara u Staroj Pazovi nastavlja se i sutra u disciplinama atletike, a u popodnevnim časovima bit će najuspješnijim takmičarima uručene medalje i pehari. Realizaciji ove tradicionalne manifestacije, pored lokalne samouprave, Sekretarijata za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju, Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, pomogli su i brojni donatori. Sutra ujutru nas očekuje kratkotrajna magla, tokom dana pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren jugoistočni, najniža temperatura od 6 do 14, najviša dnevno od 25 do 28 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.